Još jednom vas pozdravljam, dragi moji prijatelji. Evo prorok Isaija, 61. poglavlje. Tu smo negdje pri kraju, ostalo ih još par. Evanđelje o budućem Mesiji punom milosti. 61. poglavlje, jako lepo. I kaže ovako. Duh je Gospoda Boga na meni. Jer me Gospod pomaza da javljam dobre glase krotkima. Posla me da zavijem ranjene u srcu, da oglasim zarobljenima slobodu i sužnjima da će im se otvoriti tamnica, da oglasim godinu milosti Gospodnje i dan osvete Boga našega, da utešim sve žalosne, da učinim žalosnima u Sionu i dom im, i dam im nakit mesto pepela, ulje radosti mesto žalosti, odelo za pohvalu mesto duha tužnoga, da se prozovu Hrastovi pravde, zasad Gospodnji za slavu njegovu. Ovo su reči kojima je Hristos, kada je ušao u hram da čita, čitao iz Isaije 61. poglavlja. I to je tekst kojim je on označio svoju službu i šta će on raditi kao Mesija, kao onaj koji se utelovio, kao biće božansko koje je sišlo na zemlju među nas. Duh je Gospoda, Ruach El, Boga, Adonainu Elohim. Znači, duh je Gospoda Boga na meni, kaže Hristos. Jer me Gospod, Adonaj, pomaza da javim dobar glas ili dobru poruku da javim krotkima. Blago krotkima, jer će se sinovi Boži nazvati. Posla me da zavijem ranjene u srcu. Danas je mnogo njih ranjeno u srcu zbog stotine problema koji su se desili u životu, gubitka najmilijih, ostavljenosti, odbačenosti i čega god. Da oglasim zarobljenima slobodu. Kako zarobljeni? Svi smo mi robovi grehu. Sloboda nam je došla kroz Mesiju, kroz Hrista. I sužnjima, onima koji su zatvoreni, da će im se otvoriti tamnica, da će izaći iz tamnice greha i konačno iz tamnice groba koja drži ljude u tamnici. Hristos je ovo čitao kada je čitao prvi put u hramu, kada je počeo svoju službu i hteli su da ga bace sa stene. I on kaže njima, ove reči se danas ispuniše u vašim ustima. Da oglasim godinu milosti Gospodnje. Tvorac, zašto godina milosti? To je ona oprosna godina, 50. godina, kada se sve oprašta, kada se svakome vraća njegov posjed i kada svi koji su bili robovi postaju slobodni. To je ta 50. godina i svaka 7. godina je godina milosti Gospodnje. I dan osvete. To je dan kada će Bog suditi Boga našega da utešim sve žalosne, kada će suditi pokvarenima i kada će morati učiniti ono što mora. Da učinim žalosnima u Sionu i dam im nakit mesto pepela, ulje radosti mesto žalosti, odelo za pohvalu mesto duha tužnoga, da se prozovu Hrastovi pravde, zasad Gospodnji za slavu njegovu. To je veliki dar kojega je Hristos obezbedio svome narodu. I onda opet četvrti stih kaže, i oni će sazidati davnašnje pustoline, ono što je bilo razoreno, i podignuće stare razvaline, i ponoviće gradove puste što leže razvaljeni od mnogo naraštaja. Jednostavno, u to vreme još uvijek su svi gradovi bili naseljeni, u njima se dobro živelo i Severno carstvo i Južno carstvo, ali nakon Vavilonskog odvođenja u Vavilonsko ropstvo, nakon odvođenja u Asirsko ropstvo, mnoga naselja su ostala pusta. I tuđini će stajati i pasti stada vaša, i stranci će biti vaši orači i vinogradari. Oni će biti vaše sluge, kaže Gospod. A vi ćete se zvati sveštenici Gospodnji, sluge Boga našega. Vi ćete se zvati sveštenici, kohenim adoneinu, sveštenici Gospodnji,
sluge Boga našega, govorit će vam se blago naroda, ješćete i slavom njegovom hvalit ćete se. To je ono što judejski narod očekuje i danas. Da svi narodi, ne znam božački, kojeg smo mi isto tog milija, ne znam božaca, da će doći da im služe. Međutim, kada je Hristos rekao da je on taj, oni su njega odbacili. I oni očekuju još uvijek Mesiju koji je već došao, koji je iskupio ljudski rod, koji je obezbedio sve ovo što je Hristos čitao, sve je to u njemu ispunjeno, i oslobođenje od ropstva, i od tamnice, i od smrti, i od svega. Međutim, oni to očekuju. Taj koji će njima doći će biti u suštini Antihrist, koga oni očekuju, i neće biti Mesija, a kada Hristos dođe u punoj slavi svojoj, tada će biti kasno. I nažalost, Satana pokušava na svaki mogući način da prevari ljude, da ne vide istinu, da ne vide svetlost i da budu izgubljeni. Umjesto dvostruke sramote vaše i kao što se pevaše ruge deo njihov, zato će u zemlji njihovoj naslediti dvojinom, imaće večnu radost. Kad se kaže dvojinom, na šabatni dan su prinošene duple žrtve. Na šabatni dan Božji blagoslovi dolaze dvojinom i ovdje se kaže da će tako doći. Jer ja, Gospod, ljubim pravdu, a mrzim grabež. I žrtvu paljenicu od njega daću im platu, u istinu i večan zavet učinit ću s njima. Taj večni zavet tvorac neba i zemlje je učinio kroz svoga sina. Naravno, to važi i danas još uvijek, dok su vrata milosti otvorena, ako to ljudi prihvate, bilo da su Judeji, bilo da su neznabošci. I potomstvo će se njihovo znati u narodima. I natražje. Natražje je ono što ostaje za njih ili naslednici. Njihovo je među plemenima i koji god vidi, poznaće da su potomstvo koje je blagoslovio Gospod. I istina, oni koji su ostali na Božoj strani, oni koji su prihvatili Hrista kao Mesiju, kaže tekst, koji god vidi poznaće da su potomstvo koje je blagoslovio Gospod. Veoma ću se radovati u Gospodu i duša će se moja veseliti u Bogu mojem, jer me obuče u haljine spasenja i plaštem pravde ogrte me, kao kad ženik namesti nakit i kao kad se nevesta ukrasi resom svojim ili ukrasom svojim. Gospod je taj koji je nas veseli jer nas je obukao u haljine spasenja i plaštem pravde nas ogrnuo. I to je poruka posljednjoj vjerujućoj grupi ljudi na zemlji, posljednja crkva Laodikeja, zlato žeženu ognju da uzmemo koje Gospod daruje. To je slika odavde iz Isaije 61. poglavlja, bele haljine da obučemo. To su haljine Hristove pravde, haljine Božje čistote, Božje dobrote, da se ne vidi sramota golotinje naše. Jer kao što iz zemlje raste bilje i u vrtu niče što se poseje, tako će Gospod Bog učiniti da nikne pravda i pohvala pred svim narodima. I na kraju, kada se istorija spasenja dovede do svoga kraja, Božja pravda i Božja pohvala će niknuti pred svim narodima. I to niko neće moći da ospori. I mi živimo u vreme kada će se reči Gospodnje ispuniti u potpunosti nad ovim svetom, dragi moji prijatelji. Ovo Božje obećanje dato pred 2700 godina je našlo svoje ispunjenje u Hristovom utelovljenju i naći će svoje ispunjenje potpuno u njegovom drugom dolasku koji će se desiti nad ovim svetom. I mi smo pred tim događajem, velikim događajem, istorije spasenja koji treba da obeleži našu ličnu istoriju, istoriju svih ljudi pojedinačno, i da se konačno uspostavi pravda Božja u celini i punini onakva kakva je obezbeđena u njegovom sinu Hristu i da to jednostavno oni koji su verovali Hrista, koji su ga primili, da mogu da se raduju u tome.
Neka vas Gospod blagoslovi, zato što ste izabrali Hrista, njegovu stranu, njegovu pravdu, njegov put, istinu i život. I neka vas pripravi za to veliko delo njegovo, za večni život, za novi Jerusalim, za obnovljenu zemlju, gdje će se lepota Božjeg stvaranja ponovo vidjeti i lepota Božje ljubavi će biti potpuno nepomućena grehom. Tebi, Bože naš, silni, sveti, slava neka je što smo u Tvome Sinu Hristu oslobođeni od remena greha, od ropstva grehu i što smo izbavljeni iz groba, tamnice, smrti. Slava neka Ti je što ćeš utešiti naša srca, što ćeš nas blagosloviti, što ćeš zaceliti naše rane i isceliti nas u potpunosti, jer si Ti Bog naš, silni, sveti, svemogući. Blagoslovi, drage prijatelje, koji Tebe upoznaju sada možda po prvi put. Blagoslovi ih da vide Tvoju lepotu i Tvoju krasotu. Isceli njihove bolesti, usliši njihove molbe i njihove vapaje njihovih srca. Otvori svoja nebeska vrata, svoje blagoslove, dvojinu Tvojih blagoslova izli na njih i vodi nas sve i čuvaj, Bože, sveti, pravedni, uzvišeni, dobri u Tvom ljubljenom Sinu. Smo Te molili njegove prolivene krvi. Neka Ti je sva zahvalnost u ime njegova do veka večno i u sve vekove vekova. Amin. Lijep pozdrav svima, dragi moji prijatelji.